Uvažene kolege, ja ću kroz ove amandmane govoriti moje shvatanje, odnosno viđenje ovog predloga zakona. Vlada Republike Srbije ostaje dosledna u svom istrajavanju da objedinjuje i spaja nešto što se ne može spojiti. Tako danas imamo predlog zakona o penzijskom osiguranju zajedno sa izborom viceguvernera Narodne banke, dva zakona iz oblasti obrazovanja i desetinama međudržavnih sporazuma koji se odnose na međunarodnu saradnju naše zemlje. Time je jedna dobra ideja o ukidanju zakona o privremenom umanjenju penzija gubi na značaju i vrednosti. I sve ste ovo objedinili i još po hitnom postupku. Penzioni sistem se tiče ogromnog broja građana Srbije, zaposlenih i penzionera, zaposlenih i nezaposlenih, države i privrednika, budućeg i minulog rada, ekonomije i prava, izdašnosti i restrikcije, stabilizacije i krize i mnogo čega još. U pitanju je u krajnjoj liniji svakidašnji život miliona građana Srbije. Ključno pitanje je nepovoljan odnos između broja osiguranika i broja penzionera. I kada se taj broj uravnoteži, onda možemo govoriti o temeljnom, stabilnom i održivom sistemu. Penzioni sistem, a naročito u zemlji kakva je naša, ne sme da zavisi ni od čije volje, želje, interesa, ideologije, sastava vlade, savetodavnih tela i tako dalje. Znači, jednom rečju treba nam stabilan, temeljan i održiv sistem. Hvala.